Svakako mi zadovoljstvo da nakon dužeg vremena porazgovaram sa Smailom Pezarovićem nakon jedne dobre utakmice koje je pružila njegova ekipa u prvom kolu Srednjeevropske lige protiv BL Volea. Obje ekipe nove u ovom takmičenju, 23-15 puta 3 jednako 3-0 za Bimal Jedinstvo. Kada komentar ove utakmice? Pa evo, zaista otvaranje neke nove sezone, nekog novog takmičenja. Nastojali smo i hteli smo da svojom publikom tu radimo na maksimalno dobar način, pogotovo imajući u vidu da smo evo prije par dana izgubili u prvom kolu Lige šampiona i taj poraz zaista ostavio jedan dubok trag. Dva dana smo se na treningu mučili i zaista smo htjeli i morali da se vratimo psihološki, prije svega radi nastavka ovog takmičenja, a onda i radi nastavka u Evropi. Nova ekipa Bimal Jedinstva, u nekoliko je promijenjena igračka krvna slika, kako su djevojke legle? Rekao bih da možda taj poraz u Albaniji leži i u tome. Pa može se tako reći, pogotovo ako imamo u vidu da nam je recimo naš prvi srednji bloker i doskorašnji kapitan Žana Dragutinović u samo predvečer je ovog takmičenja i Lige šampiona povrijeđena, tako da sad pokušavamo to da nadomjestimo. Naravno imamo i dovoljno kvalitete da to iznesemo, međutim ipak ima Žana neke svoje prednosti koje u ovom momentu nećemo možda pokrpamo. Ponovo kažem, ekipa jeste sastavljena od nekakvih novih igračica, međutim ekipa koju smo mi skautirali kao takvu i prije znamo se iz reprezentacije i Anđelka Radičković i Vajdova koja je došla kod nas, zaista igrač kojeg smo mi bili baš ovako kakav jeste i evo pokazuje rezultate. Rekao bih da ova terapijska pobjeda od 3-0 može dobro doći pred revanš protiv prvaka Albanije i negdje smo svi, nadamo se da bi tih 3-1 iz Albanije moglo ovdje da se anulira i u zlatnom setu da se ide dalje. Ja čvrsto vjerujem da ova igra, ova želja, ova kvaliteta je pobjeda Bimal Jedinstva u Lukavcu. Da li je to dovoljno za zlat set, vidjet ćemo. Ja vjerujem da jeste, zaista vjerujem. Iako, evo, ponovo kažem, ta ekipa Tirane ima tri igračice koji su top klase i koji su zaista u ovom momentu, da kažem, iznad nekakvih ovih kvaliteta koji mi igramo. Međutim, oni kao kolektiv nisu jači od Bimal Jedinstva, to smo pokazali u ovim setovima. Ako pogledate statistiku, dobili smo ih u svakom pojedinačnom segmentu te igre izuzev. Recimo, evo, podatak da smo izgubili u napadu iz prvog prijema, sve ostalo je bilo naše. Znači, možemo, imamo mi tu prostor. I evo, da na kraju ocjenite mogućnosti, potencijale ove Srednje Evropske lige koja na neki način mijenja Premier ligu do play-offa. A mi evo upravo malo prije u razgovoru sa kolegicom Radom iz Bijele Voleja i ja to već zagovaram dvije godine, smatram da je ovo velika, velika stvar za nas u Bosni i Hercegovini. Prije svega evo i ostale ekipe u Bosni će se naviknuti da budu malo šampioni, odnosno da budu prvaci, ne šampioni, mi ćemo to uzeti u aprilu, da oni budu prvaci do aprila, da nose taj teret, da se nosi s tim teretom, a mi ćemo ovamo da skupljamo neka nova iskustva, neka kvalitetnija iskustva i da ih prenosimo ovdje na terene u mini ligi skupa sa Banja Lukom i na taj način dignemo kvalitetu odbojke u Bosni i reprezentaciji.